Građani Vranja redovno izmiruju svoje obaveze kada je reč o naplati poreza na imovinu. Govoreći o periodu od 1. januara do 31. maja, koji obuhvata prva dva kvartala, rukovodilac Odeljenja za budžet i financije Nenad Tasić kaže da su izuzetni rezultati. Naplata poreza je, kada je reč o porezu na imovinu fizičkih lica, procentualno od plana u budžetu 44% kada je reč o fizičkim licima, a kada je reč o pravnim licima, porez na imovinu je na procentu od 40%. U iznosu, to jest u dinarima, to iznosi, kada je reč o fizičkim licima, 44 miliona je naplata poreza, zaključno sa 31.5., a kada je reč o pravnim licima, 56 miliona je naplata poreza, zaključno sa 31.5., to jest prva dva kvartala koje su prošle u ovoj godini. Moram da kažem da je ovo procenat 44% od predviđanja naplate u budžetu, znači od 100 miliona koliko je predviđeno da se naplati u ovoj godini po osnovu poreza na imovinu fizičkih lica, a kada je reč o periodu naplate, znači naplata se kreće oko 90%, jer tako reći nije prošla ni pola godina, mi već imamo 44% naplate, što znači da je 95% naplata redovnog zaduženja poreza za ovu godinu. Tasić kaže da postoji mogućnost otplate zaostalih dugovanja i da poreski obveznici mogu da podnesu obrazloženi zahtev poreskoj upravi za odlaganje plaćanja poreskog duga u vidu olakšica. Postoji takvi poreski obveznici koji imaju ta zaostala, te da kako kažem, repove poreske, zaostala dugovanja iz prethodne godine i oni mogu na osnovu Zakona o poreskom postupku i poreskoj administraciji, to jest član 73 zakona koji predviđa da poreski obveznik može podneti obrazloženi zahtev poreskoj upravi za odlaganje plaćanja poreskog duga u vidu olakšica neko što na poreska uprava, to jest lokalna poreska administracija, izlazi u susret takvim ljudima i u skladu sa njihovim zahtevima, da li je to na 5 rata, 6 rata, 12 mesečnih rata, zavisno od iznosa poreskog duga, odobrava odlaganje plaćanja poreskog duga u rate i tu je kamata 1,5% je sad po novom za odloženo plaćanje. Kada je reč o poreskim obveznicima na teritoriji grada Vranja, 26.000 je fizičkih lica, dok je 240 pravnih lica.